U fabrici sode u Lukavcu jučer je došlo do pucanja spremnika izlivanja amonijaka iz sistema. To je za posljedicu imalo povređivanje jedne osobe, kao i dodatno prekomjerno zagađenje zraka. Prema podacima civilne zaštite Tuzlanskog kantona, službenici vatrogasne jedinice Lukavac reagovali su u fabrici sode te su prema uputama nadležnih izvršili sapiranje tekućine koja je iscurila. Iz Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona potvrđeno je da je jedna osoba povrijeđena te da se za pomoć obratila Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli, a trenutno se nalazi na kućnom liječenju. Također iz MUP-a su dodali da su službenici policijske stanice Lukavac od građana zaprimili prijavu o povećanom zagađenju zraka. Enormno zagađenje, posebno u poslepodnevnim satima, osjetili su i mještani tuzlanskih prigradskih naselja Bukinje i Šički Brod, a koji su također uputili prijavu operativnom centru MUP-a. O događaju obavješteni i dežurni kantonalni tužilac. Incident je kod građana izazvao zdravstvene probleme, ali i opravdan strah, jer nisu imali nikakvih informacija o čemu se radi. I Šišeđam Soda Lukavac, lukavačku javnost su o incidentu obavijestili dan poslije. Obzirom da je amonijak takav koji se osjeti brzo, mi smo i odmah primijetili, mi smo odmah pristupili isključenju tog tanka, eliminisali smo ga, znači, potpuno iz lanca proizvodnje. Obzirom da je curenje se desilo u donjoj zoni, onaj dio što je bio amonijačne slane vode unutra, on je iscurio na onaj put, razvio se na malo većoj površini, znači po putu, između zgrada soda pogona i zgrada magacina gotove robe. Obzirom da je velika površina, amonijak takav kakav je, on hlapi u atmosferu, osjetilo se, kaže, kad sam se dobio informaciju, da se osjetilo i u gradu prisustvo amonijaka. Inače, mi smo to veoma brzo završili, eliminisali. Incident ovaj koji se desio 100 metara od naše upravne zgrade, znači toliko smo brzo to intervenisali, toliko smo brzo reagovali da nismo imali potrebu da iseljavamo našu upravnu zgradu koja je na nekih 100 metara udaljena od tog spremnika, a kamoli da ima potrebe da dižemo neku uzbunu dalje u gradu. U Lukavcu je nakon incidenta u Šišeđam Soda Lukavac zabilježena koncentracija čestica PM2.5 od 949,4 nanograma po metru kubnom, a dozvoljena granična vrijednost je samo 50. Uprkos tako enormnom zagađenju, osnova za proglašenje epizode pripravnosti ili uzbune nije bilo. Mrežom mijenih stanica na području TK upravlja Ministarstvo prostornog uređenja i zaštite okoliša TK. Svi podaci sa mjernih stanica direktno idu njima, oni se obrađuju i po planu, operativnom planu interventnih mjera koji je 2014. godine, odnosno vlada TK ga usvojila, znači proglašavanje epizoda pripravnosti i uzbuna i nadležnosti Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okoliša TK. Ono što općina ne može, niti služba civilne zaštite, niti štab civilne zaštite, ne može uraditi ništa dok se ne proglasi epizoda uzbune. Ministarstvo nije moglo proglasiti jučer epizodu uzbune iz razloga što koncentracije suspendiranih materija nisu u pravilniku, znači nisu određene granične vrijednosti. Znači, nisu stvoreni zakonski uvjeti da se proglaši epizoda uzbune. Mi smo jučer bili u jednom, na jednom seminaru i meni je drago da je povod tog pisma, povod tih zaključaka našeg općinskog vijeća, stiglo je to do Federalnog ministarstva zaštite okoliša, da je jučer u Sarajevu organiziran jedan seminar na temu prekomjerno zagađenje zraka sa aspekta suspendiranih čestica PM2.5 i PM10. I tamo smo donijeli određene zaključke. I vidjelo se da federalno ministarstvo jednostavno neće ili nema volju da bilo šta radi na izmjenama tog pravilnika, a nama jedino što ostaje je da mi na nivou kantona, kao što je to radio Sarajevo, Sarajevski kanton, preko indeksa zagađenja, znači izmenimo ovaj pravilnik interventnih mjera na nivou TK, predložimo ga vladi na usvajanje da preko indeksa zagađenja uvrstimo i zagađujuće materije, odnosno zagađujuće materije PM10 i PM2.5, kako bi mogli proglašavati određene epizode kad je zrak u Lukavcu izuzetno zagađen. Juče je bila prilika da je prema izvještaju zvaničnom, zakonskom izvještaju, zrak u Lukavcu bio izuzetno čist, a vidjeli ste kako smo situaciju imali. Povodom ove situacije i pritiska javnosti u vladi Tuzlanskog kantona upriličena je vanredna konferencija za medije. Mi smo i prije
ove havarije koja se desila ili curenja, ne, možda, možda je pregrub izraz havarije u sodi, već na našim mjernim stanicama oko 12 sati primijetili prvo enormno povećanje emisije čestica PM2,5 u zrak, nekakvo uobičajeno ili prosječna emisija koja je bila i koja je normalna za ovaj period jeste između 100 i 150 na ovoj mjernoj stanici, a prvo mjerenje koje je bilo enormno povećanje bilo je oko 770. Tako da bi maksimalnu vrijednost dostiglo u 14 sati 949 mikrograma po metru kubnom. Znači, skoro je ali desetak puta veće nego što je uobičajen prosjek za ovo godišnje doba. Mi smo imali mogućnost praćenja i mjerenja ovih čestica na mjernoj stanici u Lukavcu do 18 sati kada smo imali i posljednje mjerenje i tada je zbog ove prekomjerne koncentracije čestica došlo do začepljenja analizatora i nismo imali mogućnost više da pratimo. Naši ljudi su na terenu već od jutros bili. Evo, ponovno je osposobljena mjerna stanica u Lukavcu za mjerenje ovih čestica. Imamo podatke od 10, 11 i 12 sati gdje se to sada, evo, posljednje mjerenje koje pokazuje u 12 sati na mjernoj stanici u Lukavcu je ponovno palo na 200 mikrograma po metru kubnom. Naravno, ono što je problematično i što moram ovdje naglasiti, kada su u pitanju granične vrijednosti za ove čestice PM2,5, nijednim aktom, pravilnikom ni zakonom nije definisana ta granična vrijednost. Dakle, ni na nivou kantona, ni na nivou federacije, niti na nivou države. Ono što je u našoj nadležnosti i što smo mi preduzeli jeste da smo već jutros obavijestili federalnu upravo za inspekcijske poslove, što je dakle i naša obaveza u ovakvim situacijama, obzirom da je naš monitoring zraka. Odgovorno mogu reći, znači, od juče nije bilo pojačanog broja, znači, slučajeva koji se mogu vezati sa trenutnom aerosituacijom ili sa situacijom koja se desila u hemijskom postrojenju Sisuća Mukovaca. Istraživanja su pokazala da postoji direktna veza između izloženosti čestičnih tvari i različitih zdravstvenih problema, što uključuje povećan broj smrtnih slučajeva kod osoba sa plućnim i srčanim bolestima, povećan broj infarkta, napada astme, teškoća pri disanju i iritacija disajnog trakta. Posebno osjetljiva kategorija su djeca i starije osobe. Čestične tvari PM2,5 udisanjem dospijevaju duboko u pluća, vrlo teško se respiracijom izbacuju, a pojedine tvari mogu prodrijeti direktno u krvotok.